nepobitna je činjenica da mi kao malo društvo, kao mali univerzitet bi trebali da uradimo sve, prilagodimo sve moguće opcije, procedure, da takvi ljudi drže predavanja na našem univerzitetu. A sada postoji nešto što zove zakon i postoji nešto što se zove poštivanje procedura. Da, upravo to mi je trebalo, htjelo biti pitanje. Gospodin Ahmed Mamović je rekao, ok, poštujem, jeste, Oskarovac, jeste sve, šta je sa zakonom? To je definitivno. Sad ajde da razdvojimo dvije stvari. Da, ovo što se dešava ni na koji način ne smije da se pomisli da umanjuje vrijednost i značaj ljudi. A moram priznati da nisam do detalja upoznat sa slučajem, ali ako su prekršene zakonske procedure, onda te procedure treba ponoviti i onda sam siguran da će komisija pronaći načina da ljude tih zvanja, tih veličina i tih vrijednosti zadrži na Univerzitetu Sarajevo.